الحمد لله. أصحابي كالله وفصلانيك صلى الله عليه وسلم كبشة بنت رافي الأنصاري رضي الله عنها. Sjećate li se možda priče o danu kada je Sa'd ibn Mu'az radijallahu anhu primio islam preko poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem daje Mus'aba ibn Umeira? Od tog trenutka zraci Allahove upute obasjali su njegovo srce i dušu i cijelo njegovo biće. Nakon što je primio islam, on je okupio svoje pleme i svoju porodicu i rekao im: o sinovi Abdul Ešhela, šta doista vi mislite o meni? Odgovorili su: ti si najugledniji među nama i naš vođa i predvodnik. Zatim im je rekao: ako je tako, onda znajte da je od ovog trenutka svakome od vas zabranjeno da mi se obraća, i muškarcima i ženama, dok iskreno ne povjerujete u Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u porodici Benu Abdul Ešhel nije bilo nijedne osobe, ni muškarca ni žene, a da nisu primili islam. U tom povijesnom trenutku na pozornici islama pojavila se jedna žena, istinska ličnost, koja je pozvala Mus'aba ibn Umeira u svoju kuću i učinila je centrom islamske dave. To je Kebša bint Rafi el-Ensari, majka slavnog ashaba Sa'da ibn Mu'ada. Muslimanka koja je svojom iskrenošću, hrabrošću i odricanjem bila i ostala primjer drugim muslimanima i muslimankama. Njen muž bio je Mu'ad ibn Nu'man el-Ešhel, s kojim je rodila 4 sina i jednu kćerku. Od trenutka kada je primila islam, bila je simbol predanosti Allahovoj vjeri i ključ dobra među ženama ensarikama. Prva žena koja je dala prisegu na vjernost bila je upravo Kebša bint Rafi, zatim Amra bint Jezid i Lejla bint Hatim. Niko nije bio sretniji od nje onoga dana kada je čula Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: najbolje pleme među Ansarijama je pleme Benu Neđar, zatim pleme Benu Abdul Ešhel, zatim Benu Haris ibn Al-Hazređ, zatim Benu Saide, a u svakom tom plemenu je veliko dobro. Na dan velike bitke na Bedru, dva Kebšina sina, Sa'd i Amr, bili su u redovima muđahida koje je predvodio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. U toj bitci posebno se istakao Sa'd ibn Mu'ad, koji je svojom hrabrošću i požrtvovanošću posebno obradovao poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U bitci na Uhudu ova dva brata su ponovo bili u prvom safu muđahida. Amr ibn Mu'ad bio je među onima koje je uzvišeni Allah odabrao za šehide i kojima je pripremio nagradu kakvo oko nije vidjelo, niti uho čulo, niti ljudski razum može zamisliti. Vijest o tragičnom ishodu bitke stigla je i u Medinu i žene muslimanke izašle su pred muslimansku vojsku da vide šta se desilo i je li Muhammed sallallahu alejhi ve sellem živ. Među njima bila je i Sa'dova majka Kebša bint Rafi. Sa'd ibn Mu'ad vodio je poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem konja kada je ugledao svoju majku da im ide u susret. Onda se obratio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rekavši: Allahov poslaniče, moja majka nam ide u susret. Dobrodošla, odgovorio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kebša ih je ugledala i žurno im prišla, a zatim je rekla Allahovom poslaniku: nakon što tebe vidim živog i zdravog, svaka nesreća je neznatna. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem joj izrazio saučešće za njenog sina Amra i rekao: raduj se o Ummu Sa'd i obraduj sve one čiji su muževi i sinovi poginuli,
da su oni sada društvo u dženetu i da će se zauzimati za svoje porodice. Ona je uzviknula: zadovoljne smo, Allahov poslaniče. Ko bi mogao zaplakati nakon te radosne vijesti? Molim te, uputi dovu za one koji su ostali živi iza njih. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem podigao ruke prema nebu i učio dovu: gospodaru moj, odagnaj tugu iz njihovih srca, olakšaj im musibet i nevolju i podari dobro onima koji su ostali živi iza njih. I pored toga što je izgubila svoga sina, Kepša nije dozvolila da je njena vlastita tuga skrha i obeshrabri, već je otišla u poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem kuću, gdje je zajedno s drugim muslimankama izrazila saučešće Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem zbog pogibije njegovog amidže Hamze radijallahu anhu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je zahvalio na tome i dao im znak da se vrate svojim kućama, rekavši: neka se žene vrate svojim kućama i neka od danas više ne tuguju za mojim amidžom. U jednom od najodsutnijih trenutaka za islam i muslimane, kada su duše došle do grkljana i kada su vjernici u najgore iskušenje stavljeni, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je potvrdio i posvjedočio iskrenost i postojanost ashabike Kebše bint Rafi. U bici na Hendeku, kada su muslimani bili u potpunom okruženju, njen sin Saad nosio je kratki pancir koji nije mogao pokriti ni njegova prsa u potpunosti. Kada je naišao pored utvrđenja Benu Harith, u kojem su bile smještene žene i djeca, a među njima i njegova majka Kebša i Aisha radijallahu anha, ugledala ga je majka i rekla mu: sine, požuri i priključi se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi Allaha, ja vidim da si ti mnogo zakasnio. A Aisha joj rekla: o Umu Sa'd, ja bih voljela da je oklop tvoga sina duži i da pokriva cijelo njegovo tijelo. Na to joj Kepša odgovorila: Allahovu odredbu oklop neće promijeniti. Tako je bilo. Allah je odredio da jedna mušrička strijela pogodi Sa'da u rame i teško ga rani, nakon čega je on uputio dovu plemenitom Allahu: Allahu moj, nemoj me usmrtiti dok svojim očima ne vidim pravednu presudu židovskom plemenu Benu Kurejza, koje je prekršilo ugovor i izdalo Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neposredno nakon bitke na Hendeku, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naredio napad na Benu Kurejze. Muslimani su izvršili opsadu njihovog utvrđenja i oni su tražili primirje i pristali su da im zbog izdaje presudi njihov dojučerašnji saveznik i prijatelj Sa'd ibn Mu'az. On je to sa zadovoljstvom prihvatio i presudio je da se svi njihovi muškarci ubiju, a žene uzmu kao roblje i da im se imetak zaplijeni. Nedugo nakon toga, od posljedica teškog ranjavanja, na ahiret je kao šehid preselio slavni ashab Sa'd ibn Mu'az. Njegova smrt je ranila srce njegove majke i ona se od te rane nikada nije oporavila. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio njene suze koje su se slivale niz lice, rekao je: sve žene ponekad lažne suze liju, osim Umu Sa'd. Zatim joj je prišao i rekao: hoćeš li da ti obrišem suze i odagnam tugu? Znaj, majko, da je tvoj sin prvi čovjek kojem se Allah nasmijao i da se zbog njegove smrti Allahov arš zatresao. Prije nego što je ukopan na mezarju u dženetu Bekiji, njegova majka je došla na mezarje, pa su je neki ashabi htjeli vratiti, ali im poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: pustite je. Nakon toga je ona stala iznad njegovog mezara, u koji je već bilo spušteno njegovo tijelo, i rekla: nadam se Allahovoj nagradi zbog tebe. I nakon smrti njenog sina, Allah je htio da ostane spomen na njega, a posebno među ashabima. Naime,
Jednom prilikom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao poklon dobio svileni ogrtač, pa su ga ashabi uzimali u ruke i divili se njegovoj ljepoti i nježnosti. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ih je upitao: "Zar vas je toliko zadivio taj svileni ogrtač?" Odgovorili su: "Da, Allahov poslaniče." Onda im poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: "Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Maramica Sada ibn Muada u dženetu bolja je od toga." I kada god su kasnije ashabi spominjali taj hadis, sjetili bi se Sada ibn Muada i plakali bi. Neka se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje Sadu i njegovoj majci Kebši, koja je bila primjer istinske strpljivosti i ustrajnosti na Allahovom putu.